ja si uvijek gledam često na prigrženo takmičenje i prigrženo takmičenje i natražavao sam u svoje sljedeće rezultate. Znači bio sam prvi iz fizike u ulici Srbiji, bio sam, u svoje sam dobio nagradu na takmičenje za matematike i drugo nagradu na takmičenje na Kibernesu koji je uzvala to društvo na Kibernesu. Gdje sam zajedno sa školom, gdje sam dobio također. Ovu školsku godinu ćeš završiti sa kojim uspehom? Naravno.